Andalusam. Govori o tavafu i fadi i tavafu vadat, oprosnom tavafu. Uglavnom učenjaci kako o tavafu spominju za vrijeme hađa tri vrste tavafa. Kod umre jedan tavaf, umrenski tavaf, a kod hađa ima tri vrste tavafa. Ako se obavlja tavaf kirana ili kiran ili temetu, to je prvi je tavaf zijareta, znači zijareta posjeti, to je prvi tavaf. Drugi je tavaf ifade, to je hađenski tavaf. On je rukn, bez njega nema hađa. A treći tavaf je oprosni tavaf, kao osoba kada hoće da izađe, od njemu ću govoriti u hadisu, kada hoće da napusti Meku nakon obreda, vađib je po većini učenjaka da obavi oprosni tavaf. Zadnji što treba da uradi od stvari je da odi obavi tavaf oko Kabe i da napusti Meku da odi. O tome govori ovaj hadis, pa ćemo ga spomenuti. An Aisha radijallahu anha qalet. Od Aisha radijallahu anha se prenosi da rekla hađežna mea nebi sallallahu alaihi sallam fe'afadna jome nahri. Kaže, obavljali smo hađi sa vjerovijskom sallallahu alaihi sallam fe'afadna, znači krenuli smo jome nahri. Da obavimo tavaf ifade, jome nahre, znači na dan Bajrama, 10. dan uz Zulhidžeta. Fahadat Safijetu, kaže, pa je Safija, žena poslanika sallallahu alaihi sallam, dobila hajsa. Ferada nebija sallallahu alaihi sallam minha ma yuridu ređulu min ehlihi, pa je vjerovjesnik sallallahu alaihi sallam htio od nje ono što muž hoće od svoje supruge. Fekultu ja Rasulallah inneha haid, pa sam rekla, Allahu poslaniče, ona je u stanju hajza. Faqala ehabisetuna hije. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zar nas je ona zadržala? Pitao. Postao pitanje, odnosno pitanje kao negacija. Je li to ona nas zadržava? Što znači zadržava? Znači dobila je on je račun, ako je dobila hajz, znači nije obavila tavaf i fadi, a ženski tavaf, što znači ne mogu dok ona, znači mora je sačka da nju pruđe hajz pa da obavi tavaf i fadi da bi mogli da onda tek napuste Meku da idu. Faqalu ja Rasulallah innaha kad efadat jomenar. Pa su rekli Allahu poslaniče, kaže, ona je, kaže, obavila tavaf i fadi, već ga, znači obavila, kaže, tavaf i fadi, znači na dan Bajrama jomenar. Kale uhruđu, pa je rekao izađite, poslanik sallallahu alejhi ve sellem. U drugom rivajetu kod Buhari je došlo da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao aqra halqa. Aqra halqa, to je uzrečica, poštapalica koja ima svoje značenje. Jedno značenje aqra, a aqra znači nešto zaklati, halq obrijati, tako nešto. Ili halq znači vrat. Uglavnom to je dova. Aqra halqa, to je uzrečica koja znači dovu. Dova protiv u ovom slučaju, recimo kada je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, rekao je u reakciju na Safiju. Rekao je, znači ta se kao dova, ona ima značenje dove. Aqra stvari znači da joj se desi, da se desi toj osobi za koju se spomeni rana na tijelu, džurh, rana. A ovo drugo, halka da osjeti bol, znači ili znači prilikom brijanja ili prilikom u halku u vratu, svejedno, u svakom slučaju dovi se da osjeti bol. To je jedno tumačenje. Drugo tumačenje da u stvari te dvije riječi znači u ovom slučaju vezano za ženu kao neka vrsta zloslutnji koja dolazi od žene. Odnosno kao da ona kaže taqiru qaumaha wa tastasiluhu, kaže kao da ona kaže taqiru, znači kao da zakolje svoj narod, odnosno upropasti svoj narod, uništi svoj narod. I također treće značenje ima da je u stvari da su ovo dva masdara, imenice, dvije imenice koje znači šekvu, odnosno žaljenje, vrsta žaljenja. Kada se na nešto žališ, izgovoriš te riječi. U svakom slučaju, bilo koje od ovih značenja, kad se izgovori ove riječi, lem juhsad haqiqa dodane, ne sija se sa njima
prava dova i dovljenja. Nego šta to znači? Nego to su riječi koje jeđri al lisanel. Znači to su riječi koje osoba izgovori, a ne želi njeno značenje. A to kod nas to zove uzrečica poštapalca o kojoj se ne razmišlja i ne želi se njeno značenje. Poput, imam takvih primjera drugi u drugim hadisima. Teribet jedak, sekiletke umuk. Kada kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem za onu, za ženu. Žena se ženi zbog četiri stvari. Zbog čega? Zbog ljepote, zbog imetka, porijekla. Fazber, četvrto kaže, fazber vidati din, kaže, izaberi ona koja je pobožna. Koja praktikuje vjeru, drži se vjeri. Teribet je dak, završamo sad iz teribet je dak. Teribet je dak, bukvalno znači da se ruke zalijepe za prašinu od siromaštva i fukareščine. A ta se dova ne cilja, znači to se izgovori na riječima, poštapalica. Također, kada je poslanik sallallahu rekao u hadisu, ono, u 40. hadisa, umaz ibn džebel, sekilet ko umet, izgubila te majka, to znači. To znači kao dova. Međutim, ona ne ima svoje značenje, nego se izgovori onako, znači dođe kao neka uzrečica koja, sa kojom se ne cilja značenje. Ima takvih dosta primjera. Znači, pa tako ovi, ovo što smo navjeli, ovo što poznatije, terbet je dak i sekulet umuk, tako ima isto značenje, ovo akara halka, znači ne cilja se značenje toga, ni se želi dovit, nego dođe kao neka uzrečica. To, recimo, kod nas ima takvih stvari dosta ljudi koji izgovaraju. Čak bi moglo izaći, ono, moglo bi jedno u tumačenju, ono kod nas što je poznato kada često to deši, kada neko modi u goste i sad ona, kad izlazi onaj što je bio u gostima i sad hoće njemu ovaj, domaćin da mu nešto pokloni i kaže, evo, kaže, ma neću, ma drži, recimo pare, nije bitno nešto lijepo, vrijedno. I kaže, sad nije bitno koja strana, kaže, neću Allaha mi, ma hoćeš Allaha mi, neš Allaha mi, hoćeš Allaha mi i naglasavaj se time. Sad kad pitaš o te osobe stvarno se misli, Allah, znači zaklinju se Allahom, znači, a zaklinju se za nešto u budućnosti, znači, zaklinju se za drugu osobu, ne za sebe. E sad se postavlja pitanje, znači da li je sad propisano u drugoj strani da udovolji ovo jer se zaklinje na Allah, hoćeš Allaha mi, da eto, spominje Allaha u rača, sad i ovaj obrnut kaže, neću Allaha mi, hoću Allaha mi i onda nekoliko puta to tako se počeraju. Da li sad ima to svoj posljedicu? Uglavnom, obično ljudi to izgovaraju onako ko neko poštabalca, nešto na jeziku što izađe, a ne cilja se značenje toga. Dobro, moglo bi se tako tumačiti, to je jedno tumačenje. Dobro, uglavnom, ovaj hadis, da spominem šta je u njegovom značenju došlo, šta se može sa njim dokazivati. Prije toga, naravno, razumijeli smo ovdje da Aisha radijallahu anha spominje da su na oprosnom hađu, da su išli sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, pa kada su završili obrede hađa i uradili tavaf i fade i tako dalje, sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem bila njegova supruga Safija, pa oni noći kada su htjeli da krenu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem htio da njoj priđe kao supruzi u postelji, pa je obaviješten da je ona u stvari u stanju hajza. Pa je on mislio da u stvari da će ona zbog hajza njih zaustaviti jer nije obavila tavaf i fade, pa neće moći krenuti dok ne prestane hajz pa da obavi tavaf i fade. Pa su onda nju zašli iz kog razloga? Zato što je tavaf i fade, ta vrsta tavafa, odnosno to je hađenski tavaf, on je rukn, bez njega nema hađa. Pa je zato rekao habisetuna hije, jer to ona nas sad zadržala, jer ne možemo bez nje ići dok ne prestane hajz, pa da ona obavi tavaf. Pa je obavio što da ona već obavila tavaf i fade, ja. Pa onda rekao, hajde, onda idemo, ja. Hajde, idemo. A u stvari šta ovdje ukazuje još jednu drugu stvar, znači rekao je da i ona ide sa njima, što znači da ne treba da obavi tavaf, jer u hajzu ne treba da obavi tavaf vada. Hadis govori o tome. Znači da je rekao njoj da ona ne treba da obavi tavaf vada, oprosni tavaf, koji se odnosi na ženu kad dobije hajz. Zanimljivo, ovdje ima mesela, savremena mesela koja se dešava u savremeno vrijeme, pošto ljudi danas kada idu na hađ, idu sa avionima, imaju određene termine.
dolaska, odlaska i tako dalje. I onda se zna desi tako da žena dobije, da dobije hajz prije mogućnosti da obavi tavaf, tavaf i fadi, odnosno dobije hajz prije bajrama. A već, a ostali obrede hađa može obavljati, osim tavafa. I, i onda sad, na, sad dođe situaciju, znači mora nju čekati. I često dešava, mnoge agencije koje su dogovorile, one putuju odmah nakon što se završi ajam tešrik, čim se završi, odmah idu autobusi, vode do, do džide i idu nazad, putuju. Pa sad poslije šta da radi ta žena, znači ne mogu svi odgoditi putovanje, avionske karte i ona, ona aj za nju i nekako. A sad će ovi ostali ili, ili ako je sa njom i njen muž, tako dalje. Šta da radi u tom slučaju, da li, da li moraju znači ostati oni sa njom ili da nju ostavi pa ona kad, kad je prođe hajz obavi tavaf i fadi da bi se vratila. Zašto ovo govorimo? Zato ako ne bi završila tu, znači, ako ne bi izvršila tavaf fadi, ona bi se tretirala da i dalje obredima, obredima hađa. Znači, za nju važi mahdurati hrama da se vrati kući. Znači, zabranjeno sve što zabranjeno pri hrama. I onda sad nastala ta velika dilema ovaj, među lemom, stvari, kako šta da uradi tu žena, jer većina učenjaka, sa četiri mezeba, velika većina učenjaka na tome da, da ženi u stanju hađa nije dozvoljeno da obavi tavaf. Nijukom slučaju. Znači, mora čekati. I to, to je opće poznati stav sa četiri mezeba i kod većine učenjaka. Međutim, tu se izdvojio ko? Šejh Islam ibn Tejmije. On kaže, ako je situacija takva karavana, u ono dugo je bilo karavane, nima, ona ne može čekati ženu, ona ne može sama da se vrati, nima kod sa nju da ostane. U tom slučaju, ona, kao vid nužnosti da rure, u stanju hajza ode i obavi tavaf i sa njima ide, putuje nazad. Pa se koristi ta njegova fetva, nije on jedini, ima još neki učenjaka, manji poznat koji su rekli, koristi ta fetva i glavnom mnogi izdaju fetvu danas po njegovom stavu, znači oprično svim ostalim učenjacima, maltene, da je to rješenje, u stvari nema rješenja drugačijeg, znači nevjerovatna situacija, ili da žena ode, vrati se kući pa da, da, znači, da čeka sljedeći godine da obavi hađ, mora ponovo doći na hađ. Znači nevjerovatne, to su ovaj, solucije, mogućnosti koje, koje jako teško izvesti u praksi. Uglavnom, ovaj, mada nije spominjeno oblave sam tu meselu ovdje, ali vodi do toga. Uglavnom, ovaj hadis govori o tome, znači sa njim se dokazuje da tavaf i fadi, znači hađenski tavaf, da je on rukn od, od ruknova hađa. Znači, la jeskut biha, znači on ne može da spadne sa osobe ni u kom stanju. A oko ruknova hađa ima veliko razilaženje, unutar četiri mezeba. A i to je zanimljiva stvar. Obično studenti kad studiraju recimo tamo u arapskom svijetu, recimo pogotovo u Saudijskoj Arabiji, nauči ruknove hađe i uglavnom njih zapamti po hanbelijskom mezebu. A onda ovamo dođe u koliziju sa, po drugim mezebima, kako se radi, šta su ruknovi hađa, kada je osobi pokvaren hađa, ako ne uradi ovo ili ono i tako dalje, ima veliko razilaženje među mezebima. Naravno, uglavnom učenjaci imaju, svaki mezheb ima svoje neke dokaze. Ali ovdje govori zato što spominje se da je rukn hađa. Naravno, oko toga da je rukn hađa su složni učenjaci, ali govorimo oko drugih ruknova hađa. Ima veliko razilaženje među učenjacima. I oko važiba hađa. Znači, zaista, znači ima, pogotovo hanefije se različe od džumhura. Ima mnogo važiba kod hanefija. Ali zato ima ruknova hađa. Najmanje ruknova ima kod hanefija, najviše važiba ima. Dobro, što ti ima za sebe? Koga interesuje detalji, ja sam u toku godina kad, sam ono, kad smo išli na hađ, pa sam bio donekle primoran na to, a i bilo mi je zadovoljstvo, da, pa sam izdvojio napisao ovaj, 100 mesela po 4 mezeba. Od početka, znači onih 100 mesela najbitnijih vezani za hađ, posle 4 mezeba koji su stavovi, i otprilike ima naznačeno koji stav od tih stavova kad se raziđu, uglavnom se raziđu, rijetko koja mesela su složena kod toga, koji stav je bliže na osnovu argumenata ispravno. Koga interesuje, znači stavovi mezeba oko tih stotinjak najbitnijih mesela vezan za obrede hađa i umre. Može se vratiti na taj tekst, ima taj tekst i objavljen. I još kad bi se to još dodatno sad obradilo sa argumentima, sa dokazima i sa teržihom i odabiranjem ispravnog mišljenja, to bi još jako dobro bilo. Jel? Obično ove knjižice koje imamo, koje se pišu, obično idu, jel, obično idu po ili savremenike mišljenja, izabiru su njihovi stavovi, ili po nekom određenom mezhebu i tako dalje, odnosno vraća se, jel, rijetko ko obrađuje da spominje stavove mezheba
po pitanju svih mesela obreda hađa. Dobro, sljedeće na što kaže hadis, a to je da, da onaj koji predvodi neku karavanu, neku grupu hađija, da je on obavezan da sačeka ženu koja sa njima ide, ženu jednu ili više njih, da ako je dobila hajz, da bi nakon hajza ona obavila tavaf hađa, da bi mogla, znači da bi završila obred hađa, da bi mogla ići dalje. Također hadis ukazuje da je tavaf vada, mada je to došlo u drugom hadisu kod muslima, preciznim jasnim riječima, a došli na to hadis poslije također Abdullah ibn Abasa, da tavaf vada, oprosni tavaf, da nije vađib za ženu u stanju hajza. A za ostale jest vađib, doći nam to poslije hadis, pa ćemo govoriti o tome detaljnije, inšala. Dobro, to što se tiče ovog hadisa. Andalusam.